Dobar večer, poštovani gledaoci, gledate Dnevnik ovog kanala. Ja sam Kenan Ćosić, evo što donosimo u nastavku. Oslobođenje slavi 80 godina postojanja, dodijeljene nagrade Kemal Kurspahić i Hamza Bakšić. U Dnevniku donosimo istraživanje o cijenama smještaja za studente, velike cifre ko se odluči za kupovinu stana. Kosovo prijeti smrću pregovora sa Srbijom, a kojim Evropska unija vrati vize. Vučić pred nastavak pregovora razgovarao s Lajčakom. Iako možda ima i značajnih događaja u Bosni i Hercegovini, Evropi, svijetu, dozvolite da danas Dnevnik počnemo sa nama i o nama, jer je razlog zaista veliki. List oslobođenja danas proslavlja 80. rođendan. Tim povodom dodijeljene su i vrijedne nagrade Kemal Kurspahić i Hamza Bakšić. Prva nagrada Kemal Kurspahić i 7000 konvertibilnih maraka pripala je Nerzuku Ćurku za tekst Opasni ljudi. Druga i 5000 maraka Edvinu Kankiću Udiću za tekst Grobnica Nade, a treća i 3000 maraka Goranu Dakiću za Bajku o Baji. Nagradu Hamza Bakšić i 5000 maraka podijelili su Mateja Jerković i Amir Papić, naše mlade kolege koji su pokazale da dobra priča može naći put i do čitatelja novine, jednako kao što može izazvati interese gledatelja, portala i gledatelja ovog kanala. 80 godina je prošlo od nastanka oslobođenja. I danas, kao i prethodnih godina, na jednom mjestu okupili su se novinari, urednici, gosti, dobitnici nagrada. Kažu, ovo je veliki dan ne samo za oslobođenje, nego po značaju i za Bosnu i Hercegovinu. Nerzuk Ćurak, dobitnik međunarodne nagrade, posjetio se ratnog novinarstva, dan kada je oslobođenje bilo u plamenu, ali i velikog novinara Kemala Kurspahića. U tom kontekstu, zaista je od neizmjerne važnosti što je ustanovljena nagrada koja nosi ime velikog novinara i urednika, jednog od najvećih bosansko-hercegovačkih urednika koji je 6 godina kormilario oslobođenjem upravo u vremenu rata protiv Bosne i Hercegovine i stvorio uvjete zajedno sa ostalim novinarima, urednicima i drugim osobljem da oslobođenje postane u stvari svjetska novinara. Pisati o temama koje nisu popularne izazov su bili i za Edvina Kankuć-Udića iz Udruženja za društvena istraživanja i komunikacije. On je ponosan što je upravo oslobođenje prepoznalo njegovu borbu za istinu kada su u pitanju kazani. Sama nagrada kada dođe iz jednog takvog lista s jednom temom koja je dugi decenijama marginalizirana u Bosni i Hercegovini, u gradu u kojem još uvijek postoji negiranje zločina koji su počinjeni na toj lokaciji, odnosno izbjegavanje nazivanja imenom, pravim imenom onoga što se događalo. Takva primjer koje je oslobođenje sada meni dodijelilo ovom nagradom pokazuje da je oslobođenje više od same novine. Glavna i odgovorna urednica Vildana Selimbegović posjetila je na značaj novina, ali i objavila dobru vijest. Tako kaže, u Sjedinjenim Američkim Državama, skandinavskim zemljama, princ se stabilizovao i krenuo naprijed. Iako u Bosni i Hercegovini to nije slučaj, kaže, pobjedit će bosanski inat. Vi ćete, kao i svi, jel, novinari mlađe generacije, reći da je važno, da su važni pratitelji društvene mreže. Ja se u potpunosti slažem. Važan je i TV ekran, važni su i podcasti. Međutim, dozvolite mi da danas ostanem zaljubljenik u ono što oduvijek najviše volim, a to je novina. Danas oslobođenje o kanali portali, zahvaljujući partnerstvu s USAID-om, Internewsom, dio su integrirane superredakcije, prve tog tipa u ovom dijelu svijeta. Direktor medijske grupacije oslobođenja ponosan je što je list dio grupacije koja korača naprijed. Vrijeme i tehnologija su zapravo nam omogućile da širimo svoje dosege do publike, da dostižemo neke nove ljude. Sa novim tehnologijama, formatima kao što su naši podcasti, dolazimo do mlađe publike i to je ono što nas zapravo i čini sretnijim i nekako daje nam nove podstreke i nakon ovih 80 godina da časno i pošteno radimo svoj posao. Novinar Oslobođenje iz Banja Luke pisao je o temama o kojima se danas malo piše. Dodirnuti moćnike je nekad veoma opasan i izazovan čin. Najznačajnije, najdraže su one nagrade koje dođu od kolega i koje dođu unutar kuće. Ja, ono što sigurno znam da i kada bi se pola nekih pohvala eventualnih oduzelo, ono što bi ostalo bi bilo previše.
A najmlađi novinari Matea Jerković i Amir Papić ponosni su što su dio grupacije Oslobođenje i što su dobitnici nagrada. Ova nagrada je veliki motiv svakako za napredak, za dalji rad, za dalji trud. Uvijek ima mjesta za napredak svakako. Eto, sama činjenica da se prvi put dodjeljuje i da je posvećena, odnosno da se dodjeljuje na 80. godišnjicu Oslobođenja, nekako čini da smo oboje utkao i mali dio sebe u ovu veliku historiju naše novine. Velika motivacija da još više dajem sve od sebe i još jedan od primjera koliko zapravo Oslobođenje brine o svojim novinarima. Oslobođenje koje je nastalo kao simbol otpora okupatoru u jednom pa u drugom ratu poznato je u cijelom svijetu. 92. godine proglašeno i najboljim novinama na svijetu. Sve to i još mnogo čega je satkano u ovih 80 godina. A današnje specijalno izdanje lista Oslobođenje bilo je besplatno. Obišli smo neka inače prodajna mjesta, mada to danas nisu bila, i razgovarali sa našim vjernim čitaocima. Mnogi od njih desetljećima vjeruju samo nama. Oslobođenje je uglavnom jedini list koji sam pratio i čitao prije rata i poslije rata. Puno mi znači i čitav život sam ga čitala. U kancelariji obavezno 40 godina radnog staža. Svaki dan sam čitala u penziju kad sam otišla. Isto tako. To je nekad bio jedini list i u Sarajevu, a i kod mene, gdje sam se mogao o svačemu informisati. E sad, posle rata je malo drugčije da vam pravo kažem, ali čita se. Čestitam na 80. rođendanu. Da budete i vi djeco i omlade živi, zdravi, da još puno godina i stoti rođendan dočekate u zdravlju. Uvijek ga čitam. Jako je dobar časopis, odnosno dnevni list, kao što mi kažemo, ali uvijek prvo počinjem sa top listom, odnosno sa smrtovnicama. Što je nezgodno, ali eto, to je to, dođem do one strane crne hronike, pa onda politiku čitam. Tako da mi nije nepoznato Oslobođenje, jako ga volim. Više od ostalih dnevnih časopisa. Nemoguće se ne nasmijati nekim komentarima, no dobro, veliki jubilej obilježili smo i sinoćnjim izdanjem specijala ovog kanala. Govorili smo o prošlosti, sadašnjosti, ali i modernizaciji i budućnosti lista, no i cijele medijske grupacije Oslobođenje. Sutradan u CK uzbuna bila. U žuri to da se objavi. Otkud to na prvoj strani Oslobođenja? Ko je to dozvolio? Šta je? Ko je njemu izvor? Ja sam otišao Ljubiša Jakiću, tadašnjeg glavnog urednika, i rekao, gdje mali vijeć? Kao Ljubiša, on? Pa kao on? I oni jave u centralni komitet da je Džemal Bjelić dao izvor. I možete misliti kako je to tad bilo. Oni su iz centralnog komiteta nazvali kabinet Džemala Bjelića i pitali, druže Džema, jeste li vi dali ono novinaru Đuri Kozar? Jesam kad dao što. Jel kaže, naprijed kako treba, jeste. Pa šta hoćete, kaže. Oslobođenje je zapravo jedina poveznica s tim vremenom. Mislim da je velika stvar da je Oslobođenje ipak zadržalo i svoje temelje antifašističko opredjeljenje i svoju neku kritičnost prema većinskim stavovima i društvu na bilo koji način, nikad ne bježeći na neku stranu koja nije ljudska, ni humanistička, ni koja je na neki način anticivilizacijska. Ali je dobro vrijeme za novinarstvo. Stvarno je dobro. Ova je tehnologija doprinijela dosta toga da možemo da doprijemo do čitatelja kojeg nismo mogli sanjati 80. i 90. do prije 15 godina. Nismo kako treba mogli da sanjamo, a danas je sve ono tu je. Apsolutno moramo govoriti o odgovornosti medija i načinu izvještavanja o tim temama, jer vrlo je tanka i klizava granica kada to postaje senzacionalizam, a kada to postaje borba protiv tih stvari. Tako da, meni je žao što se mi bavimo tim slučajima samo kad se dese. To je borba koja mora trajati 365 dana od nulte tačke zvane, nazovimo to femicidom, i utičimo ovakvim pričama, podcastima, printanim tekstovima ili sličnim na one koji donose odluke da nešto promijene. Dosta o nama. Na sjednici Državnog doma naroda usvojeno je svih 5 zakona koji se nekako vežu za evropski put Bosne i Hercegovine. Redom radi se o zakonu o vinu, zakonu o strancima, zakonu o ombudsmanu, zakonu o slobodi pristupu informacijama te zakonu o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću, no bez amandmana koje je usvojio ranije zastupnički dom.
pa će za ovaj zakon biti potrebno dodatno usaglašavanje. Predsjedavajući Doma naroda Nikola Špirić najavio je da će se delegati izjašnjavati 6. septembra u drugom čitanju, te ih pozvao da do tada ulože amandmane. Usvajanjem je ispunjeno 5 od 14 prioriteta Evropske komisije za evropski put Bosne i Hercegovine. No da ne ostanemo na evropskom putu, pobrinuo se predsjednik BiH entiteta Republika Srpska Milorad Dodik, govorio je danas o presudi Evropskog suda za ljudska prava u predmetu Slaven Kovačević protiv Bosne i Hercegovine. Rekao je da će sazvati sjednicu Narodne skupštine ovog entiteta, te da će predložiti da odluku odbace kao pravno ništavnu. Dodao je da presuda iz Strasbura nije pravno verifikovana i da unosi dodatne probleme u ovoj zemlji. Nisu nesvjesni da Bosni i Hercegovini čine veći problem na njenom putu ka Europi i Bosni i Hercegovini definitivno zaustavljaju u procesima koji su vezani za same mogućnosti razvoja i da u tom pogledu presuda ima za cilj da se obračuna sa konstitutivnošću naroda i da u tom pogledu odbacuje elemente Dejtonskog mirovnog sporazuma kao osnovnog konstitutivnog akta i ustava Bosni i Hercegovine kao člana 4 toga Dejtonskog sporazuma odbacuje i ruši u cijelosti. Osvrnuo se Dodik i na optužnicu protiv njega za koju se i dalje čeka potvrda suda Bosne i Hercegovine. Što se tiče mene, kaže, rekao sam sve. Šta će biti na sudu, ne znam. Sve je to od zla oca i od gore majke. Godinama upozoravamo da to nije odraz pravne države. To je jedna obična splačina, rekao je Milorad Dodik. A za petak je pred sudom Bosne i Hercegovine najavljen protest više udruženja iz Republike Srpske i Srbije zbog podizanja optužnice protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića, VD direktora službenog glasnika Republike Srpske. MUP kantona Sarajevo još nije dao odobrenje, a dolazak su najavili iz udruženja Čast otadžbine iz Srbije, čiji članovi su mnogi odbjegli generali i oficiri Vojske Republike Srpske za kojima upravo tragaju BH pravosudni organi. Eto, nadam da će doći, što je jedinstvena prilika našem tužilaštvu, odnosno nadležnim organima, da iste pohapsi i da vodi postupak protiv njih. Inako nam se puno žale da ne mogu doći do tih ljudi, da su pobjegli u susjedne zemlje, da susjedne zemlje ih ne žele izručiti. Eto, oni su najavili svoj dolazak. Sa lisicama na rukama, u pritvoru, na optuženičkoj klupi se među kriminalcima u našoj zemlji nađu i sudije i tužioci. Češće od toga odgovaraju pred disciplinskom komisijom koja izriče više blažih nego težih kazni. No kada se desi da se suspenzija nekom od sudija i tužilaca i izrekne, pitanje je kolika je to uopće kazna, s obzirom na to da se na poslu ne pojavljuju, a primaju plate. Priča Đenise Zukančić. U našoj zemlji krivični pa i disciplinski postupci nerijetko traju godinama. Za to vrijeme sudije i tužioci koji su pod suspenzijom primaju punu platu, imaju prava iz radnog odnosa, a da na posao ni ne dolaze. Ako ništa, pojedinim sudijama i tužiocima suspenzija je omogućila da u miru pripremaju odbranu u postupcima koji su protiv njih pokretani. Bilo gdje u vrijeme suspenzije postoji određena visina naknade. I to nije problem. Ono što je cilj sviju, da čovjek što kraće ne radi, a prima novac. Nije prvi put da ukazujemo na to da suspenzija sudijama i tužiocima dođe kao nagrada, a iz pravosudne zajednice su nam rekli da odsustvo suspendovanog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine na godišnjem nivou košta državu više od 50.000 km. A ako bi se plaćao tužilac koji treba da radi posao suspendovanog tužioca, to je još 50.000 km. Mnogima je nedopustiva sporost kojom se postupa u predmetima procesuiranja nosilaca pravosudnih funkcija. 67% disciplinskih postupaka koje smo mi pratili nisu završeni u predviđenom roku, dakle ne poštuju se rokovi, odugovlači se sa tim disciplinskim postupcima.
Iako su tužioci tužilaštva Bosne i Hercegovine Goran Salihović i Božo Mihajlović suspendovani još 2016. odnosno 2017. godine, oni već sedmu, odnosno šestu godinu iz državnog budžeta primaju punu platu i imaju sva ostala prava iz radnog odnosa, kao i drugi tužioci tužilaštva Bosne i Hercegovine koji, za razliku od njih, obavljaju svoj posao. Na ovu činjenicu ukazali su državni revizori u revizorskom izvještaju o radu tužilaštva Bosne i Hercegovine za prošlu godinu, navodeći da su u broj zaposlenih kojima je tokom godine obračunata i isplaćena plata uključena tri tužioca koja su suspendovana. Dva smo već pomenuli, a treća tužiteljica o kojoj je riječ je Dijana Kajmaković koja je suspendovana u oktobru prošle godine. Udruženje poljoprivrednika Federacije BiH uputilo je apel vlastima da hitno pomognu poljoprivrednim proizvođačima zbog, kako su naveli, ogromnih šteta koje su pretrpili u ovoj godini. Navedeno je da su štete pretrpile sve poljoprivredne kulture, a da je pšenica posebno loša, imajući u vidu da se radi o osnovnoj kulturi. Nadležne institucije bi kroz rebalans budžeta trebale pomoći poljoprivrednicima kako bi mogli nastaviti raditi i naredne godine, jer je ova propala i mnogi bez finansijske pomoći neće moći nastaviti, poručili su poljoprivrednici. A uskoro počinje nova akademska godina. U narednoj priči pogledajte naše istraživanje o cijenama smještaja, što u studentskim domovima, što u privatnim smještajima, a za studente koji dolaze u Sarajevo iz drugih sredina. U priču smo uključili i prodajne cijene stanova ukoliko eventualno bude onih koji to sebi budu mogli priuštiti. Ostalo je nešto više od mjesec dana do početka nove akademske godine na Sarajevskom univerzitetu, a studentski domovi skoro su ispunili svoje kapacitete. Za smještaj u studentskim domovima Neđarić i Bjelave do sada se prijavilo 1045 studenata. Poređenja radi, prije dvije godine ih je u toku studija boravilo svega 500. Cijena smještaja u studentskim domovima kreće se od 130 do 190 konvertibilnih maraka, u zavisnosti o kakvoj sobi se radi. A prema još uvijek nepotvrđenim informacijama, ta će cijena od ove godine biti još veća. Ono što sigurno mogu reći da će Bjelave biti zasigurno popunjene. Već je kapacitet što se tiče Bjelava popunjen. Čak i prelazi broj više. S tim da u Neđarićima još uvijek ima prostora, ali možemo očekivati puno, puno veći broj u odnosu na prošlu godinu. Oni koji ne uspiju dobiti smještaj u domovima osuđeni su na iznajmljivanje kuća i stanova, čije su cijene također veće nego prošle godine. Cijena stanova ovisi od kvadrature i lokacija, kreću se od 400 do 800 konvertibilnih maraka u prosjeku. Pored standardnog razloga poskupljenja koji se opravdava inflacijom, kada govorimo o nekretninama u glavnom gradu Bosne i Hercegovine, postoji još jedan razlog, a tiče se naše dijaspore. Među glavnim motivima odlaska mladih iz naše zemlje je upravo nemogućnost kupovine kuće ili stana. Nakon što se odluči napustiti zemlju, svoj prvi zarađeni kapital ulažu upravo u nekretnine, ali i u svojoj zemlji. Pozitivna strana priče ipak postoji, jer je to neka vrsta garancije da se ti isti mladi planiraju vratiti u svoju zemlju. U biti, cene nekretnina u Europi su značajno veće nego kod nas i praktično sa nekim novcem koji ljudi mogu da zarade ili uštede u inostranstvu, mogu da reše stambeno pitanje, jer dobar deo naših ljudi je otišao zato što nije mogao da reši stambeno pitanje. Kvadrat stana u novogradnji u Sarajevu kreće se između 3 i 6 hiljada konvertibilnih maraka, ali i pored visoke cijene sa tržišta nestaju gotovo odmah. Upravo najčešći kupci novogradnje su ljudi iz dijaspore, dok domaći kupci češće kupuju starogradnju. To su ljudi koji ne žele prekinuti veze sa Bosnom i Hercegovinom, a žive i rade negdje drugdje. Oni kupuju nekretnine u Sarajevu, stanove u Sarajevu. To su ljudi koji su naviknuti na novogradnje, dakle na zgrade koje imaju apsolutno liftove, imaju komunikaciju sa svojim garažama. I onda ti ljudi, ukoliko dolaze u nekom ljetnom periodu, kratko borave u tim stanovima, ali zapravo gledaju da ih dugoročno iznajme, da imaju kvalitetnog, korektnog, konkretnog zakupca koji će zapravo o njihovoj nekretnini brinuti pažnjom dobrog domaćina. U Evropskoj uniji cijene nekretnina su pale od 3 do 5%. U našoj zemlji to nije slučaj, a da li će dolaziti do ikakvog pada cijena, pitanje je na koje vam trenutno niko ne može dati konkretan odgovor.
Za kraj dnevnika dvije vijesti iz regije. Kosovska predsjednica Vjoša Osmani je izjavila da bi najefikasniji način da se ubije dijalog Beograda i Prištine zauvijek bila odluka da se Kosovu vrati vizni režim za Evropsku uniju, za koji se očekuje da će biti ukinut od 1. januara naredne godine. Osmani je, komentarišujući izjavu francuskog predsjednika Emanuela Macrona o mogućem povratku viznog režima Kosovu i Srbiju, ukoliko se ne budu ponašali odgovorno, rekla da u tom slučaju niko na Kosovu ne bi imao mandat da ide u Brisel na sastanke u okviru dijaloga sa Beogradom. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je više od 2 sata sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom. Navedeno je da mu je prenio zabrinutost zbog razvoja događaja na Kosovu, te, kako je rekao, Kurtijevog plana da silom okupira sjever Kosova. Sastanak je i dio priprema za nastavak političkog dijaloga u Briselu, a Vučić se prethodno sastao i sa kongresmenom SAD-a Michaelom Turnerom, te poručio da Srbija ulaže veliki napor u dijalog uz posredovanje Evropske unije. Kao što rekao, bile su ovo posljednje dvije informacije u Dnevniku O kanala. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.